Načelnik opštine Gradiška Zoran Adžić svečano je otvorio glavni distributivni cjevovod Kozinci Greda. Zajedno sa komunalnim preduzećem Vodovod izgrađeno je 1500 metara primarnog vodovoda koji omogućuje priključak domaćinstvima i privrednim subjektima iz ove mjesne zajednice. Nama je voda neophodna u protivpožarnoj zaštiti, a vi sami znate da smo 4-5 km ograda, prigradsko naselje, tako da treba i za stanovništvo i za privredu. I ovo je pokazatelj da lokalna uprava, kao što i kaže, u službi građana i u službi privrednika. I ovo je očigledan dokaz da izlazi u susret potrebama privrednika. Nismo još priključeni, ali sretni smo. Pa bit će i to, valjda. Da se planirate priključiti? Svakako. Koliko će vam voda, gradska voda, olakšati? Meni će puno olakšati zato što nisam naučena da nema vode na ovaj sistem. Pa će mi puno značiti. Koliko ste dugo čekali na ovo? Koliko dugo. Na gradsku vodovodnu mrežu trenutno može da se priključi 5 privrednih subjekata koliko ih i djeluje na ovom prostoru, kao i 30 domaćinstava. Inače, kapacitet primarnog voda je 100 kuća koje će se u narednom periodu moći priključiti. Shodno odluci koju smo donijeli o javnom vodosnadbijevanju i odvodnji kanalizacionih otpadnih voda na prostoru opštine Gradiška i metodologije koji treba da davaoc usluga javno komunalnog preduzeća Vodovod izradi i tarifnog sistema, omogućićemo da građani mogu da se zaista po nižim cijenama, znatno nižim cijenama do sad priključe na vodovodnu mrežu. Zašto? Zato što želimo da ovaj infrastrukturni objekti kao prethodni koji su urađeni, da ih stavimo u potpunu funkciju građana i da građani dobiju priliku da pristupe tim infrastrukturnim sistemima, a ne da ih napravimo i da leže kao evo što je prethodno napravljeno ovih prethodnih vodovoda gdje nije priključen niko. Mi želimo da priključimo i da omogućimo građanima po vrlo povoljnim cijenama da budu korisnici vodovodne mreže na prostoru Kozinca Grede i dalje u napredovanju prema svim potrošačima, odnosno domaćinstvima i privrednim subjektima na području mjesne zajednice. Sa ovim cjevovodom nećemo da stanemo. On je vrijednost oko 50.000 maraka, što smo obezbijedili s tekućih sredstava komunalnog preduzeća Vodovod. Planirano da se cjevovod širi dalje po dubini prema naselju, gdje bi se preko cjevovoda Gostinja i Brestovčine spojio na magistralni cjevovod Gradiška Nova Topola i stvorio bi se takozvani prsten, čime bi obezbijedili najbolje moguće hidrauličke uslove za kompletan dio koji gravitira na ovom dijelu i stvorili pretpostavke za širenje mreže na ostale rubne dijelove opštine. Sve ove aktivnosti pokazatelj su da lokalna uprava nastoji da bude u funkciji građana i privrednika sa područja opštine Gradiška, istakao je načelnik Adžić.